Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme odgovori Isus Židovima: Otac moj sve do sada radi, pa i ja radim. Zbog toga su Židovi još više gledali da ga ubiju, jer je ne samo kršio subotu, nego i Boga nazivao ocem svojim, izjednačujući sebe s Bogom. Isus na to odvrati: Zaista, zaista kažem vam, sin ne može sam od sebe činiti ništa, doli što vidi da čini otac. Što on čini, to jednako i sin čini. Jer otac ljubi sina i pokazuje mu sve što sam čini. Pokazat će mu i veća djela od ovih, te ćete se čudom čuditi. Uistinu, kao što otac uskrisuje mrtve i oživljava, tako i sin oživljava koje hoće. Otac doista ne sudi nikomu. Sav je sud predao sinu, da svi časte sina kao što časte oca. Tko ne časti sina, ne časti ni oca koji ga posla. Zaista, zaista kažem vam, tko sluša moju riječ i vjeruje onomu koji me posla, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista kažem vam, dolazi čas, sada je, kad će mrtvi čuti glas Sina Božjega i koji čuju, živjet će. Doista, kao što otac ima život u sebi, tako je i sinu dao da ima život u sebi i ovlasti ga da sudi, jer je sin čovječi. Ne čudite se tome, jer dolazi čas kad će svi koji su u grobovima čuti njegov glas i izići će koji su dobro činili na uskrsnuće života, a koji su radili zlo na uskrsnuće osude. Ja sam od sebe ne mogu učiniti ništa. Kako čujem, sudim, i sud je moj pravedan, jer ne tražim svoje volje, nego volju onoga koji me posla. Ja sam, pape, isti, jer sam Kristov život kuša. Dragi brate i sestro, ovo je radosna vijest današnjega dana. Ovo iskustvo tolikih svetaca može postati tvoje i moje iskustvo, da postanemo potpuno slični našem nebeskom Ocu, po Isusu Kristu, po daru krštenja, u kojem i mi postajemo sinovi i kćeri Božije. Pjesma Oprosti mi, pape, može nam pomoći ući malo dublje u današnje evanđelje, kako bismo preispitali svoj odnos sa nebeskim Ocem. Svatko od nas ima kakav takav odnos sa zemaljskim ocem. Sa osobom koja ima svoje mane i pozitivne strane. Osobom kojoj mi sve više i više, kako sazrijevamo, sličimo. Kako po onome dobrome, tako i po onome lošem. Ono što razlikuje naš odnos sa zemaljskim ocem u odnosu na odnos sa nebeskim ocem, po daru krštenja, je to što je naš nebeski Otac savršen. I sve što On jest, čini, i svaki odnos koji želi s nama uspostaviti, vodi nas u savršenstvo. Stoga živjeti njegovu volju znači do kraja ostvariti svoje jedinstveno ja. To znači imati i odgovornost, ostvariti svoj identitet djeteta Božjega, na način da se to vidi kroz moj imidž. Korizma je upravo vrijeme u kojem na poseban način obnavljamo svoj odnos sa nebeskim Ocem u snazi Isusa Krista. Odnos koji obnavljamo razgovorom s nebeskim Ocem, pitanjem oproštenja od nebeskoga Oca i vršenjem njegove volje. Danas se na poseban način prisjećamo svete Le Rimske, učenice svetog Jeronima, za koju je sam Jeronim svojedobno rekao da je živjela savršenstvo pretakajući Božju riječ u djela. Zaštitnica udovica i zvana majka mladih žena, ona je ta koja je evanđelje, volju očevu, potpuno ostvarila u djelima svoga života,
Neka nam njezin zagovor pomogne da i mi možemo obnoviti svoj odnos s nebeskim Ocem, slušati i vršiti njegovu volju i kad tako do kraja biti ostvareni ljudi, ostvareni sinovi i kćeri. Mir vama i srdačan pozdrav!